Finale se opasno približava svakom takmičaru i u interesu da ostane do te presudne večeri i izbori se za što bolje plasmana. Njegovu veliku žalost za ovog takmičara žurka se prerano završila. Kao i svakog vikenda došlo je vreme da se jedan od učesnika oprosti od velelepnog imaja. Nominovani su bili Bojana Pavlović, Mioni Jovanović i Darijan Radomirović, kao i Stanislav Krofa. Tenzije su bile na vrhuncu dok su čekali rezultate. Darijan Radomirović je sa samo 1% glasova morao da se oprosti od svojih cimera i napusti imanje.